Ako je sudeći po radu zimskih službi, sve je spremno za najavljeni sneg. Dežurstva zimske službe javno-komunalnog preduzeća Gradsko zelenilo počela su 15. novembra i trajaće do 15. marta, i to sa 150 radnika i 48 vozila. Mi smo zaduženi za čišćenje 20 lokacija u gradu i u industrijskoj zoni. Pomenut ću samo neke autobuska stajališta u gradu i industrijskoj zoni, dakle uz to staze u parkovima i oko njih, pešački prilazi mostovima, desetak trgova u gradu, staze oko Banovine. Čistoća je kupila dva nova specijalna vozila za čišćenje snega i posipanje soli, a iz puta saopštavaju da se od juče uveče od 20 sati njihove zimske službe nalaze u drugom stepenu pripravnosti. 20 vozila i dve građevinske mašine su bile spremne da u svakom trenu izađu na teren. Tokom noći nije bilo potrebe za dejstvovanjem, osim u ranim jutarnjim časovima kada je obavljeno preventivno tretiranje svih mostova i nadvožnjaka magnezijom hloridom kako bi bili spremni za jutarnje niske temperature. Uprava za inspekcijske poslove opominja građane da su dužni da uklanjaju sneg i led sa trotoara, prilaznih puteva i staza. Ove obaveze odnose se i na skupštine stanara stambenih zgrada. Pri uklanjanju snega i leda sa krovova zgrada prolaznici moraju biti upozoreni. Za neispunjavanje obaveza za pravna lica i preduzetnike mandatna kazna naplaćuje se na licu mesta u iznosu od 20.000 dinara, dok je za fizička lica kazna 5.000 dinara.